Pozdrav svima. Kao što možete da vidite, pričat ćemo o nejednakostima sredina i daćemo im geometrijsko značenje. Ako su a i b pozitivni brojevi, tada kažemo da je izraz a na kvadrat plus b na kvadrat kroz 2 sve pod kvadratnim korenom zapravo kvadratna sredina brojeva a i b. Aritmetička sredina brojeva a i b je izraz a plus b kroz 2. Geometrijska sredina je kvadratni koren iz a puta b i harmonijska sredina brojeva a i b je izraz 2 kroz 1 kroz a plus 1 kroz b. Naime, rekli smo da ćemo nejednakostima sredina dati geometrijsko značenje i u tom smislu uočimo dve duži a, b i b, c takve da je tačka B između tačaka A i C i da je dužina duži AB jednaka A i dužina duži BC jednaka B. Nad duži AC kao prečnikom opišimo polukrug. I neka je tačka S centar ovog polukruga. Dužina prečnika je naravno zbir dužina duži AB i BC, odnosno dužina prečnika je A plus B. A to onda znači da je dužina poluprečnika zapravo a plus b kroz 2. Iz tačke S podignimo normalu na duž AC i u preseku sa ovim polukrugom označimo tačku D. Tada je SD poluprečnik ovog kruga, pa je AS isto što i SD, odnosno SD je a plus b kroz 2. Dakle, dužina duži SD je ništa drugo do aritmetička sredina duži A i B. Ako je AB dužine A, a AS dužine A plus B kroz 2, dakle poluprečnik, to onda znači da je dužina duži SB jednaka a minus b kroz 2. Pritom je još i trougao SBD pravougli. Dakle, povucimo duž BD. Kako je trougao SBD pravougli, za njega važi Pitagorina teorema, pa se pomoću Pitagorine teoreme može i izračunati dužina duži BD. Dužina duži BD je ništa drugo do kvadratni koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat sa 2, odnosno ispostavlja se da je dužina duži BD zapravo kvadratna sredina duži A i B. Sada, iz tačke B povucimo normalu na duž AC. I neka u preseku sa polukrugom, dakle ova normala u preseku sa polukrugom daje tačku E. Kako je AC prečnik kruga, svaki periferijski ugao nad prečnikom je prav, a to onda znači da je trougao ACE pravougli. Pa ako je trougao ACE pravougli, dužina duži BE je zapravo visina koja odgovara hipotenuzi. Iz primjene sličnosti na pravougli trougao znamo da je visina koja odgovara hipotenuzi zapravo kvadratni koren proizvoda odgovarajućih odsečaka. Dakle, BE je zapravo kvadratni koren iz a puta b. A ovo je ništa drugo do geometrijska sredina duži a i b. I uočimo sada trougao SBE. Ovaj trougao je isto tako pravougli. Pravougao je kod temena b. Ako iz temena pravog ugla iz B povučemo normalu na hipotenuzu,
i podnožje normale obeležimo sa F. Tada je BF zapravo visina koja odgovara hipotenuzi pravouglog trougla SE. A poznato je isto tako iz sličnosti na pravougli trougao da je kvadrat katete zapravo jednak proizvodu odgovarajućeg odsečka na hipotenuzi i cele hipotenuze. Dakle, kvadrat nad katetom BE jednak je proizvodu odsečka, odgovarajućeg odsečka na hipotenuzi, a to je EF, i čitave hipotenuze ES. Tada možemo izračunati EF, i EF je zapravo, kada se malo računa, 2AB kroz A plus B. A ovaj razlomak možemo zapisati i u obliku 2 kroz 1 kroz A plus 1 kroz B. Dakle, dužina duži EF je ništa drugo do harmonijska sredina duži A i B. I mi smo zapravo ovde sad konstruisali 4 duži koje predstavljaju redom kvadratnu, aritmetičku, geometrijsku i harmonijsku sredinu duži A i B. Ako uočimo trougao SBD, on je pravougli, hipotenuza BD je uvek veća od katete SD, što znači da je BD je zapravo kvadratna sredina, a SD je aritmetička sredina, što znači da je ova hipotenuza, odnosno kvadratna sredina, uvek veća od aritmetičke sredine. S druge strane, SD je svakako veće od BE, jer BE je prosto manja od poluprečnika, dakle, aritmetička sredina je veća od geometrijske sredine. I na kraju, kako je trougao BEF pravougli, hipotenuza tog pravouglog trougla je BE, a kateta je EF, a to onda znači da je BE veće od EF, odnosno da je geometrijska sredina veća od harmonijske sredine. Naravno, sve ovo važi pod pretpostavkom da je duž A veća od duži B. Pogledat ćemo sada kako se dužine ovih duži menjaju u zavisnosti od toga kolike su duži A i B. Dakle, ako povećavamo duž A, očigledno je da važi ovo o čemu smo pričali. Međutim, šta ako su duži A i B jednake, odnosno ako je tačka B zapravo središte ovog polukruga? Vidite kako se tačka B približava tački S, da sve ove duži postaju jednake među sobom i u trenutku kada se tačka B poklopi sa tačkom S, zapravo sve ove sredine bivaju jednake poluprečniku kruga. Odnosno, sve sredine bivaju jednake među sobom. Ponavljam, to je u slučaju kada se tačka B poklopi sa tačkom S, odnosno kada su duži A i B jednake dužine. Ukoliko je duž A manja od duži B, opet se jasno vidi da važi stroga nejednakost među dužinama ovih duži, odnosno važi stroga nejednakost među sredinama. Što znači da smo upravo pokazali da je kvadratna sredina veća ili jednaka od aritmetičke sredine, koja je veća ili jednaka od geometrijske sredine, koja je veća ili jednaka od harmonijske sredine, odnosno važi da je kvadratni koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat kroz 2 veći ili jednako od a plus b kroz 2, veći ili jednako od kvadratni koren iz ab, veće ili jednako od 2 kroz
1 kroz a plus 1 kroz b. Jednakost među sredinama, još jednom, važi ako i samo ako je a jednako b. Hvala vam na pažnji i pozdrav!